Vi ste uz SBS na Srpskom. Slušate SBS na Srpskom, kratak pregled vesti. Kamala Harris u predsjedničkoj trci ispred Donalda Trumpa pokazuje nova anketa. Supruga predsjednika Srbije i ministar bez portfelja u vladi Republike Srbije Nenad Popović u višednevnoj poseti afričkim zemljama. Australijski ragbi tim među prvima izlazi na teren na olimpijskim igrama u Parizu. Potpredsjednica SAD-a Kamala Harris vodi sa 2% više glasova u odnosu na republikanskog kandidata Donalda Trumpa, pokazuje najnovija predizborna anketa koju su sproveli Reuters i Ipsos. Ona sada ima 44% glasova u odnosu na Trumpa koji ima 42%. Snimci sa policijske kamere u Sjedinjenim Američkim Državama pokazuju policajca kako puca u lice nenaoružanoj Afroamerikanki tokom poziva u pomoć u njenom domu u Springfieldu u državi Illinois. 30-godišnji policajac Sean Grayson ispalio je 3 metka u Sonju Masi, od kojih je jedan pogodio njeno lice. Policajac je odbio da ukaže prvu pomoć, a 36-godišnja žena je kasnije preminula u bolnici. Amnesty International izdao je upozorenje da se zbog toga što Izrael koristi oružje američkog porekla u nezakonite svrhe, uključujući ratne zločine, SAD može smatrati saučesnikom. Organizacija za ljudska prava kaže da su globalni stručnjaci Sjedinjenim Državama predočili dovoljno dokaza o tome da je oružje američkog porekla korišćeno u ratnim zločinima i nezakonitim ubistvima od strane izraelske vlade. Izraelski premijer Benjamin Netanyahu nalazi se u poseti Vašingtonu, dok je Izrael za to vreme intenzivirao napade na Han Yunis. Ujedinjene nacije su izvestile da su napadima pogođena 2 vozila UNICEF-a. Protestanti okupljeni na pariskom trgu Place de Clichy traže da se izraelska delegacija izbaci sa olimpijskih igara, kao i ruski sportisti. Sportistima iz Rusije je zabranjeno učešće na olimpijskim igrama, osim ako se takmiče kao neutralni, bez zastava, himni i grbova. Uprkos tome, predsjednik Međunarodnog olimpijskog komiteta Thomas Bach kaže da na olimpijadi nema mesta za politiku ili diskusije o ratu. Za izraelske sportiste je tokom igara obezbeđena 24-časovna zaštita. Novi izveštaj organizacije CSIRO upozorava političare, istraživače i investitore da moraju brzo da deluju ako Australija želi da zauzme mesto na rastućem globalnom tržištu kritičnih minerala i iskoristi mogućnosti koje pruža ova industrija vredna 482 milijarde dolara. Medicinske sestre u Novom Južnom Velsu štrajkuju, navodeći da zbog pada stvarne cene rada moraju da idu u druge države da bi bile pošteno plaćene za svoj rad. Medicinske sestre i babice zahtevaju povećanje plata od 15% u trajanju od 1 godine kako bi se rešila kriza u zapošljavanju u ovoj industriji. Tajvan je izveo godišnju vežbu simulacije vazdušnog napada. Simuliran je kineski raketni napad, vozači su dobili instrukcije da se sklone s puta, a pešaci da potraže sklonište. Kina, čija vlada smatra Tajvan delom svoje teritorije, pojačala je vojni pritisak u posljednje 4 godine, uključujući gotovo svakodnevne letove borbenih aviona u vazdušnom prostoru oko ostrva. Tajvanski predsjednik Lai Ching-te kaže da njegova vlada mora biti spremna. Šef srpske diplomatije Marko Đurić u Italiji je razgovarao sa svojim kolegom Antonijem Tajanijem. Rekao mu je da je Italija ključni partner Srbije i regiona u očuvanju stabilnosti i ekonomskom razvoju. Podsjetio je da su u prethodna 24 časa u Srbiji otvorena 2 velika italijanska proizvodna pogona. Tajani je istakao da su razgovarali o borbi protiv nelegalnih migracija, situaciji na Kosovu i Metohiji i susretu dveju vlada koji će biti organizovan krajem godine.
Prva dama Srbije Tamara Vučić u poseti je Demokratskoj Republici Kongo, gde se sastala sa predsjednikom Felixom Tshisekedijem, sa kojim je razgovarala o bilateralnim odnosima dve zemlje. Supruga predsjednika Srbije i ministar bez portfelja Nenad Popović su u višednevnoj poseti afričkim zemljama, Demokratskoj Republici Kongo, Eswatiniju i Zimbabveu. Na dnevnom redu vanredne sednice Skupštine Srbije je 60 tačaka, među kojima je Deklaracija o zaštiti nacionalnih i političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda, kao i pretplata za javni servis, izbor guvernera Narodne banke Srbije i predsjednika Fiskalnog saveta. Projekat Jadar jedna je od tema o kojoj se raspravljalo mimo dnevnog reda. Dok opozicija kritikuje vlast da nije pitala građane da li su za iskopavanje litijuma, poslanici SNS-a kažu da je i njima stalo da se obezbedi ekološka zaštita. Na međunarodnom tržištu valuta australijski dolar danas vredi 66 američkih centi, 61 eurocent, 51 britanski peni, 71 srpski dinar i 59 para. Selektor košarkaške reprezentacije Srbije Svetislav Pešić odredio je spisak od 12 igrača koji će učestvovati na olimpijskim igrama u Parizu. Srpski teniser Miomir Kecmanović eliminisan je na startu turnira u Atlanti pošto ga je pobedio Australijanac Adam Walton rezultatom 2-0. Fudbaleri Partizana izgubili su od Dinamo Kijeva 6-2 u poljskom Lublinu u prvom meču drugog kola kvalifikacija za Ligu šampiona. Pun stadion je spreman da dočeka prve od 460 australijskih olimpijskih sportista na olimpijskim igrama u Parizu dva dana pre paljenja olimpijskog plamena. Sedmočlani australijski muški ragbi tim biće među prvima koji će izaći na teren, otvarajući takmičenje utakmicom protiv Samoe, večeras u 11.30 po australijskom istočnom vremenu. Igra će zvanično početi pola sata ranije utakmicama u muškom fudbalu između Argentine i Maroka i Uzbekistana i Meksika. Da pogledamo vreme danas. U Pertu prolazni pljuskovi 16 stepeni. U Adelaidu prolazni pljuskovi u večernjim satima 20 stepeni. U Melbourneu pretežno vedro, ali vetrovito 16 stepeni. U Hobartu pretežno sunčano 17 stepeni. U Kamberi delimično oblačno 14. U Sidneju sunčano 21 stepen. U Brisbaneu pretežno sunčano 23 stepena i u Darwinu pretežno sunčano 30 stepeni. U Beogradu pljuskovi praćeni jakim vetrom, temperatura do 28 stepeni. Slušali ste kratak pregled vesti na srpskom. Ja sam Nataša Kampmark. Želite da čujete još priča poput ove? Slušajte nas na Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ili odakle god slušate podcast.